Nakon tri godine, kompanija Chipsway obeležila je završetak najvećeg investicionog ciklusa u istoriji kompanije, otvaranjem novih proizvodnih linija u svojoj fabrici u Čačku, čime započinje novu fazu razvoja i inovacija u proizvodnji grickalica uz snažnu podršku lokalnoj zajednici. Od nekadašnjeg PIK Čačka do današnjeg Chipswaya prošlo je pune 53 godine. Ova čuvena fabrika, koju Čačani i dalje zovu čipsara, prešla je trnovit put, od šampiona do potpune propasti, ali je danas ponovo gigant. A čips u ovom pogonu proizvodi se na tehnološki najsavremeniji način, ali ne zaboravljajući one od kojih sve počinje. I upravo poslovanjem sa našim partnerima ovde u Srbiji obezbeđujemo podršku uzgajivačima i poljoprivrednicima, kupujući za ceo naš proizvodni asortiman sirovine i materijala vrednosti preko 10 miliona evra godišnje. Kao rezultat investicionog ciklusa, Chipsway će u 2025. godini postići rekordne poslovne rezultate u svakom pogledu sa očekivanim prihodom od 25 miliona evra i gotovo 6.000 tona proizvedene robe, od čega je preko 50% namenjeno izvozu. U ovu 24. godinu očekujemo da završimo na 19 miliona evra prihoda, dok 2025. godinu s proširenjem našeg proizvodno-prodajnog asortimana linijom za pelece imamo za cilj da postavimo nove rekorde, a to su prodaja 6.000 tona gotove robe i prihod od 25 miliona eura. Za grad Čačak otvaranje novog pogona od izuzetne je važnosti. Ovde Plato zarađuje više od 200 zaposlenih, ali i društveno odgovorno poslovanje takođe je od ogromne važnosti. Preko 1000 solarnih panela je instalirano na krovove postrojenja, oko 12.000 metara kvadratnih, što je 1 megawatt električne energije. Nov sistem za prečišćavanje otpadnih voda gde se najviše izdvaja skrob koji je najveći zagađivač. I sve one aktivnosti koje prate zajedno sa lokalnom samoupravom daju nam za pravo da kažemo da je vredelo boriti se, ulagati. Imajući u vidu ostvarene poslovne rezultate, kompanija Chipsway Čačak dobila je zasluženu nagradu Privredne komore Srbije za doprinos razvoju domaće proizvodnje i brendu koji se prepoznaje punih 53 godine. Želim da svih 200 radnika poraste u narednih 10 godina na 400, jer ovo je jedna od najuspešnijih privatizacija. A veliki ljubitelj čačanskog čipsa je i američki ambasador gospodin Christopher Hill, koji je danas došao da oda priznanje za ponovno oživljavanje fabrike i to na najmoderniji način. Ovo je vrlo važno za Srbiju iz mnogo razloga. Prvenstveno, ovo nije samo otvaranje fabrike u Čačku, već je važno i nabavljanje sirovina iz Vojvodine, Mađarske i iz različitih delova regiona. A ono što je veoma zanimljivo je što vidimo sve saradnike. To je veoma važan deo procesa ekonomskih integracija koje vidimo upravo ovde u Čačku. Već više od pola veka, zahvaljujući jedinstvenom ukusu, ali i kvalitetu, čačanski čips postao je sinonim za ovu vrstu grickalice. I što je za sve nas najvažnije i posle toliko vremena, ma ništa se nisi promenio. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.